Evo, danas stomatologija ima tu sreću da je posle dužeg niza godina osavremenila svoj rad. I sami znamo da je stomatologija, ova državna stomatologija, u prethodnom periodu doživljavala, bit ću slobodan da kažem, nepravdu, jer je najveća racionalizacija koja je uopšte u zdravstvenom sistemu Srbije sprovedena, upravo sprovedena u stomatologiji. Paralelno sa umjesto sa razvojem ove državne stomatologije, mi smo imali prioritete u onom privatnom sektoru, tako da je stomatologija dugo bila na marginama državnog sistema zdravstvene zaštite i svakako različito bilo organizovano u različitim ustanovama. Dom zdravlja Pirot je uspevao i mislim da je to očigledno dana i današnjih dana, da su napori koje je ulagao i Dom zdravlja, a i osnivač, kako ranije država, tako i u prethodnom desetogodišnjem periodu lokalna samouprava, da održimo standard u nivou pružanja stomatološke zdravstvene zaštite, svakako i onom segmentu dečje i preventivne stomatologije, a i kod stomatologije za odrasle, koje je najviše, da kažem, propatilo u ovom prethodnom periodu. Ulaganja u infrastrukturu stomatologije su bila jako insuficijentna u prethodnom periodu, tako da oprema koja je zatečena i koja je i dan danas u funkciji samo zahvaljujući velikom zalaganju i samih radnika u stomatologiji i tehničke službe koje je to držala na nekom optimalnom nivou i funkcionalnom nivou. Evo, posle dužeg vremena, danas zvanično stavljamo u funkciju jedan savremeni dijagnostički aparat, žargonski nazvan ortopan, inače to je rengen aparat koji služi za snimanje kostiju lica i vilica. Neizostavan dijagnostički uređaj za mnoga stanja u stomatologiji, o čemu će kolega Ćirić možda malo više da vam kaže, ali moje zadovoljstvo tim pre veće što u ovom trenutku kada i Dom zdravlja kao primarni nivo zdravstvene zaštite preuzima ponovo Vlada Republike Srbije, mi imamo situaciju da lokalna samouprava i dalje svojim finansijskim sredstvima pokušava da obezbedi odgovarajući optimalni nivo zdravstvene zaštite, ne samo u drugim segmentima iz rada doma zdravlja, nego evo i kod stomatologije.